beti? Dobar den, detence. Ko si beti? Ja sam Čičko inkasator. Što se kaže? Struja treba da platite. Ko da plati struja? Pa tatko ti. Tatko ti doma li? Ne doma. Kade? Gozgazi traktor. Au, traktor gozgazi. A majka ti doma? I da ne doma i nizde gazi traktor. Majka ti, lele, dada ti doma li? Sestra mi? Sestra. I nizde gazi traktor. I nizde gazi traktor. A ti šo preš? Ja go vozam traktorot. Не ти веруј.